Ratni vojni invalid Dragoslav Radanović iz sela Krivaja kod Prijedora prije 14 godina sa porodicom pokrenuo je proizvodnju mlijeka na seoskom imanju. Registrovao je poljoprivredno gazdinstvo, osnovao farmu sa dva muzna grla, dok danas ima 14. Zahvaljujući Fondu za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje invalida Republike Srpske, dobio je 2000 maraka koje će utrošiti za nabavku 15. junice. A nisam do sad nikakvu pomoć dobio, pomoć je vrlo bitna. Svakako je god dobro dođe, svaka pomoć. Volio bih da bude češće ako ima mogućnost sredstava, da kažem, u svakom pogledu. I u procesu proizvodnje mlijeka i za mehanizaciju. Ove godine najveću ekonomsku podršku fonda dobila su invalidna lica koja se bave poljoprivredom. Mi smo ove godine u sklopu jedne akcije pomogli toj vrsti invalidnih lica koji bave se poljoprivredom, tako da smo riješili, odnosno pomogli smo 160 porodica. Gro zaposlenja odnosi se na takozvanu ekonomsku pomoć invalidnim licima koji se bave poljoprivrednom djelatnosti. Ta pomoć se ogleda kroz kupovinu određenih osnovnih sredstava koje to invalidno lice izrazi želju da mu se kupi. Pomoć je stigla u prave ruke jer je proizvodnja mlijeka jedini izvor prihoda za sedmočlanu porodicu ratnog vojnog invalida Dragoslava Radanovića. On kaže da zahvaljujući ovoj proizvodnji školuje troje djece, izdržava suprugu i roditelje. Sa njegove farme u Dubički mlijekoprodukt dnevno se isporuči oko 150 litara mlijeka. Kvalitet domaćeg mlijeka nema konkurenciju. Nemamo mi veliku količinu mlijeka, ali imamo kvalitet mlijeka. To je vrlo bitno. Tako da što se tiče kvaliteta mlijeka, ja vjerujem da smo mi tu ubjedljivo najbolji hranom i okolinom i svim segmentima koji su potrebni za proizvodnju kvalitetnog mlijeka. Na farmi porodice Radanović koristi se nekadašnji sistem muže. Dobro se snalazimo, imamo taj linijski sistem sa dvije muzne kante, tako da to nosimo. Što se tiče čišćenja, to ručno još se radi. Mada zato imamo plan da proširili dalje ako se bude bilo mogućnost za novi objekat, za izobravanje sistem za mužu, tako da bi neko išlo direktno u laktofriz i onda bi tu dobio se još bolji kvalitet i efekat i opet, kažem, pojeftinio se proces proizvodnje. Ovaj prijedorski mljekar smatra da je neophodno ojačati udruženja mljekara i poboljšati položaj sitnih proizvođača.